Prvobitna tradicionalna manifestacija će se dogoditi početkom oktobra, tačnije 8. oktobra, Sky Running trka, koja ove godine nosi poenik za svetski kup. A manifestacija se organizuje u saradnji sa Savezom ekstremnih sportova Srbije. Okupit će preko 100 i više takmičara iz Srbije i iz inostranstva. I ovo je jedna zanimljiva planinarska aktivnost koja okuplja planinare sa šireg područja Srbije i regiona.